Od 10 stambenih jedinica koliko je danas dodijeljeno korištenje, jedan objekat je dodijeljen romskoj porodici u Bijeljini, 8 povratnicima u Janji te jedan objekat za porodicu Rajke Čvrgić u Pučilama. Porodica Čvrgić je do sada živjela u izuzetno lošim uslovima, bez struje i vode, a novi objekat će im znatno pomoći njoj i njezinoj ćerki da znatno poboljšaju izuzetno tešku situaciju u kojoj se nalaze. Pa živjela sam evo u kontejneru koji je bez uslova za život, koji nisu apsolutno nikakvi bili. Nema ni kupatila, nisam imala ni struje, bilo je kabla od drugoga komšije koji mi je davao i tako teško. Ja da sam i struju dobila i vodu i prvo sam bila na tuđem placu. Zahvaljujući opštini, gradonačelniku, gospodinu Mičiću, oni su mi kupili ovaj plac kojim se zahvaljujem komplet apsolutno opštini i posebno gradonačelniku koji je to omogućio i pokrenuo.